Pozdrav prisutnima. Dakle, ministre, svi znate da je uznemirila javnost nedavno događanje na Sokolcu i bilo bi dobro da nas svi informišete kakva je bezbjednostna situacija na Sokolcu, jer ono što smo gledali, nažalost, televizije su to objavile, a mislim da to nije dobro objavljivati, televizije s nacionalnom frekvencijom bliske vlastima su objavile taj snimak ubistva, ono je stvarno šokantno za svakoga ko gleda, ono smo do sad vidjeli samo u kriminalističkim serijama i u Meksiku i možda u Kolumbiji. U sred bijela dana u centru grada puškaranja i ubistva i ranjavanja ljudi, sukobi, dakle to nije prvi, to je ko zna koji sukob zadnjih samo mjesec dana pokušao ubistva sekirom. Ništa nije rađeno preventivno da se to spriječi i na kraju vidjeli smo do čega je to sve dobilo. Ono što bi volio također da nam kažete, ovdje imamo, je bio nekad ono običaj kod kralja Nikole, koji ima 100 kila kukuruza, dajte mu još. Tako je ovdje najbogatiji poslanik u skupštini Slaven Ristić, evo, danas je Đole objavio da je dobio od vlade 100.000 da ga pomogne vlada u koroni. Dakle, ono što mene interesuje, da li imate informaciju koliko je u procesu razoružavanja građana Republike Srpske pokupljeno oružje, MUP ga je predao, da ne govorim tačan podatak, ima dokument, oružje, predato je tehničko remontno zavodu, oni su ga tamo nešto popravili, očistili i onda je to prodato u inostranstvo većim dijelom u Afriku po najmanje 4 ili 5 puta većim cijenama. Nahvaljujući dobrim dijelom ugovorima sa MUP-om, koji ima tehnički remontni zavod Bratunac, u kome je većinski vlasnik Slaven Ristić, on je stekao to bogatstvo, pa ako se danas procjenjuje, da ne znam, 50 ili 70 miliona, koliko rekoše da je prijavio imovinskom kartonu. Znamo kakvi su oni despoti, da se to nešto slika, ali da mnogi imaju problema sa mjenjačima čim su pokrenuti. Ali ono što mene najviše, najinteresantnije, da je ministar Lukač, koji je potpisivao sve te sporne ugovore sa Ristićem, skupa su lovili, išli po Africi, oba dvojica vole lov, da je sada Lukač, bivši ministar, radnik tehničkog remontnog zavoda Bratunac. I jasno je da se tu radi o korupcionaškim poslovima, i da je ta firma ranije imala monopol i dobijala unosne poslove MUP-a upravo zbog određenih privilegija koje vi možete utvrditi bivšeg ministra unutrašnjih poslova Lukača. Spominjali smo dvije banke, od danas su bila hapšenja Agrarni fond u Bijeljini. Mislim da je pred ove izbore 3 miliona maraka dala vlada Republike Srpske Agrarnom fondu, ne da bi se pomogla poljoprivreda u Semberiji, već da bi se kupili izbori. Preskupo ste platili. Ljubiša Petrović je pobjedio na svakom biračkom mjestu i imamo informacije da je danas ova akcija spovedena po nadležnošću SIPE. Ako je po nadležnošću MUP-a, odmah da kažemo o Milazareviću da se ne sekira, maksimalno može provesti 24 sata u pritvoru. Eventualno ako je neki tužilac iz Sarajeva kod nje pod vašom kontrolom, pa može dobiti neku blagu kaznu. Niko nije utvrdio gdje su nestali ti silni milioni kojima se govori u Agrarnom fondu. Ali imamo mi i u Trebinju također Agrarni fond. I taj Agrarni fond 3 puta prolongira otvaranje Hercegovačke kuće u Beogradu. Bilo bi dobro da utvrdite koliko se para iznijelo u Beograd, iz Beograda u Trebinje, i gdje su ti novci završili. Da li su u Beogradu na vodi, na Dedinju ili na Senjaku. Ali te Hercegovačke kuće u koje su uloženi ogromni novci i dalje nema. Ono što javnost zainteresira i puno se o tome govori, a to su krivične prijave vezane za aplikaciju Sky i Janom. Vi znate da je, i volio bi da se o tome oglasite, veliki broj sudija i tužilaca i funkcionera MUP-a, upravo da kažemo tim kolokvijalnim rječnikom, popadao i bio otkriven zahvaljujući aplikaciji Sky. Lično sam ja gledao, ministre, a možete provjeriti, da je vaš načelnik policijske uprave Trebinje, lično sam gledao, u Sky grupi sa ovim krupnim kriminalcima, bezbjednostno interesantnim licima koji su uhapšeni. Što ne mora biti inkriminirajuće. Ali, vjerujte mi, ne može gospodin Laketa, koji je bio prije toga načelnik, osnovati firmu, zgrnuti ogroman posao. Pitajte ga šta imao prije 10-15 godina imovine, a šta ima danas. Pravi tržne centre, zgrade, otvara restorane. Njegova supruga na listi SNSD-a. Na kraju postaje savjetnik Staše Košarca iz policije, a stavlja svog rođaka kada bude na čelu MUP-a da ga mijenja, da ga preko njega nedelje kontroliše policijsku upravu. A sad je direktor agencije za strance. Vrlo ozbiljne funkcije i vrlo ozbiljne optužbe i niko za to nije procesuiran. Ono što mene interesuje, kako je moguće
da ne za godinu, nego za 15 godina, ni jedan direktor, ni ministar, ni pomoćnik ministra, sva se država raspada od kriminala. Šta god otvorite, kako god vi oko, u mene po stolicu da nađete, našli bi dva krivična djela. Gdje god otvorite kriminal, nikad niko nije bio procesuiran. Ni jedan direktor, ni jedan ministar. Ima niko kod vas u ministarstvu da se zapita kako Luka Petrovica 3000 platom da čovjek napravi hacijendu od 10 miliona ima 10 stanova u Beogradu na svoje ime. Vidjeli ste kad sam ja prijavio Business Excel Consulting Group firma s jednim prijavljenim radnikom za konsultovanje, platili 7 miliona elektroprivrede. Sam mislite jednog čovjeka da platite 7 miliona konsultovanje, pa ne bi da je Bill Gates pa da im donese milijardu. I na kraju ta firma završila u stečaju, nedavno objavljeno. Niko nije odgovarao. I sad tamo kupi prašinu krivična prijava koju sam podnio prije 5 godina, možda čak i 6. Slično je sa termoelektranom Gacko, s hidroelektranom. Prvo od koga treba da krenete sa procesima i sa hapšenjima. Nemojte dirati policajce kod vas koji ih neko časti 20 ili 30 maraka na ulici, neću ih amnestirati. Ali garantuje da je većina tih koji su da pošteno radi svoj posao i da su možda imali neki trenutak slabosti. Ključan problem je u predsjednicima sudova, glavnim tužiocima, sudijama i tužiocima. 90% njih su zločinci i saradnici mafije, korumpirani, izdali su naciju i procesiju. I profesiju. Vrijeme. 7 minuta uzeli ste mi, bar sam imao, znam da sam imao bar 7 minuta, no sam stao, dakle ne mogu još bar 30 sekundi. Dakle, gospodine Karan, u vrh, u glavu, sudije, tužioce, direktore, ministre. Hvala. Pa dok dođe... Hvala lijepo.